Na suđenju Dejanu Stanojeviću svedočili su policajci Nikola M. i Bratislav M., koji su na ovo suđenje kasnili sat vremena. Na prošlom ročištu nisu ni bili, zbog čega ih je sudija Miško Radivojević novčano kaznio. Nikola M. je posvedočio da je bilo magle na putu kada se dogodila nesreća i dok je dolazio sa kolegom do rampe na mesto nesreće. Dejanu Stanojeviću, vozaču nekadašnjeg direktora Koridora Srbije Zorana Babića, sudi se od novembra 2019. godine zbog udesa na naplatnoj rampi Doljevac. Stanojević se tereti da je službenim vozilom Koridora Srbije udario u auto koje je čekalo na naplatnoj rampi da plati putarinu. U toj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila poslednjeg dana januara pre 3 godine stradala je jedna, a povređeno je 5 osoba. Stanojević se u nekom od prethodnih ročišta izjasnio da delimično priznaje izvršenje krivičnog dela kojemu se stavlja na teret. Priznao je da je brzo vozio, ali je naveo da je do nesreće došlo zbog klizavog kolovoza, smanjene vidljivosti i magle. Tužilaštvo je ranije zatražilo da se okrivljenom izrekne zatvorska kazna od 5 godina i da mu 5 godina bude zabranjeno upravljanje motornim vozilom.